Kako bi svim našim sugrađanima koji imaju otežano kretanje, a tu pre svega spadaju osobe sa invaliditetom, stari ljudi i majke sa bebama, omogućili da lakše potraže svoja prava, ispred Centra za socijalni rad postavljena je prilazna rampa koja im omogućava lakši pristup u ovoj ustanovi. Akcija je potekla na inicijativu Centra za socijalni rad koji u saradnji sa našim resornim ministarstvom i sa forumom mladih sa invaliditetom iz Beograda omogućila da se nabavi i postavi prilazna rampa za osobe sa invaliditetom. To je nama od velikog značaja jer na evidenciji našeg centra imamo 400 osoba sa invaliditetom. Tako da se nadamo da će im ova rampa omogućiti bolju pristupačnost usluga. Lokalna samouprava Vrbas maksimalno podržava sve akcije kojima se pomenutim kategorijama omogućava lakše kretanje o ulicama grada, ali i javnim objektima i institucijama. Članica opštinskog veća Danijela Ilić podsjetila nas je šta je u proteklih godinu dana po pitanju pristupačnosti i olakšanog kretanja za navedene kategorije urađeno i najavila dalje akcije. Ono što predstoji u narednih nekoliko dana je to da ćemo na zgradi opštinske uprave, inače radovi su u toku, biće završena poseban ulaz za lica sa invaliditetom i naravno i sa pristupnom rampom. U međuvremenu je osnovano i novo društvo invalida iz Vrbasa i ono što je od izuzetnog značaja za naše građanstvo je ta saradnja sa njima koju imamo i tekako nam je bitna, jer ukoliko postoji ta ukoliko taj dijalog je usmeren i s njihove strane i naše inicijative, na taj način možemo da budemo pravi javni servis građana, što jeste naš cilj i zadatak. Mi smo pripremili dokumentaciju za obaranje još dve lokacije na teritoriji opštine Vrbas, to jest u samom Vrbasu, i nadam se da ćemo do kraja godine to uspeti. Ono što planiramo i za narednu godinu jeste da ćemo mapirati te lokacije i da ćemo obezbediti sredstva za narednu 2018. godinu kako bismo im olakšali svakodnevno kretanje. Ovim je poslata snažna poruka da institucije postoje zbog svih građana, kao i da su im vrata uvek otvorena za rešavanje ovakvih i sličnih problema. Ovom prilikom članica opštinskog veća konstatovala je da posebno dobru saradnju imaju sa Društvom invalida Vrbasa, koje je i pokrenulo inicijativu za olakšavanje kretanja invalidnih lica i istakla da opštinska uprava teži ovakvoj komunikaciji sa celokupnim civilnim sektorom, ali i svim građanima.